Pripadnici 17 manjina u Srbiji glasaju na izborima za nacionalne savete. Poslanici Skupštine Srbije razmatraju 70 amandmana podnetih na predlog zakona o rebalansu budžeta. Prvi deo pomoći u beloj tehnici prikupljen sredstvima naprednjaka podeljen u Grabovici kraj Kladova. U Srbiji se održavaju izbori za nacionalne savete nacionalnih manjina, a prema podacima Republičke izborne komisije do incidenta je jedino došlo u Tutinu, gde je intervenisala i policija. Tamo je jedan od članova biračkog odbora pocepao birački spisak, a policija je uzela izjavu tog člana i za takvo krivično delo predviđena je kazna zatvora od 3 meseca do 3 godine. Najveća izlaznost na izbore za savete nacionalnih manjina je u Novoj Varoši 3,82%. Predsednik Saveza vojvođanskih Mađara Ištvan Pastor glasao je jutros na izborima za nacionalne savete nacionalnih manjina u Novom Sadu. Pravo da glasa na neposrednim izborima kako svoje savete biraju pripadnici 17 manjina u Srbiji ima 456.444 birača upisanih u poseban birački spisak, a Republička izborna komisija proglasila je 82 liste. Šefica pregovaračkog tima Srbije sa Evropskom unijom Tanja Miščević izričito je odbacila spekulacije da je prihvatanje stolice u Ujedinjenim nacijama za Kosovo uslov našoj zemlji za otvaranje poglavlja 35 u pregovorima sa Evropskom unijom. Jedina obaveza Srbije jeste da ne ometa evropski put, odnosno međusobna obaveza i Beograda i Prištine je da jedni drugima ne ometaju put u Evropsku uniju, rekla je Miščević i podsjetila da je za članstvo u Ujedinjenim nacijama potrebna saglasnost 5 stalnih članica Saveta bezbednosti, a Kosovo nema priznanje 2 od njih, Rusije i Kine. Ona je napomenula da je 17. i 18. decembar, kada je sednica Ministarskog saveta Evropske unije u Briselu, prvi moment za otvaranje poglavlja 35, koje se tiče normalizacije odnosa Beograda i Prištine, kao i poglavlja 32 koje obrađuje finansijsku kontrolu. Do tada ima dovoljno vremena da se donese i politička odluka i uradi sav tehnički posao, kazala je Miščević. Poslanici Skupštine Srbije razmatraju 70 amandmana koliko je podneto na predlog zakona o rebalansu budžeta i prateće zakone, a po okončanoj raspravi će se izjasniti o tim propisima. Poslanici će glasati o rebalansu budžeta i predloženim odlukama o davanju saglasnosti na odluku o izmenama i dopunama finansijskog plana Republičkog fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje za 2014. godinu, zatim na odluku o izmenama finansijskog plana Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje za 2014. godinu, na odluku o izmenama finansijskog plana Nacionalne službe za zapošljavanje. Takođe, tu je i predlog odluke o davanju saglasnosti na odluku o izmenama finansijskog plana Fonda za socijalno osiguranje vojnih osiguranika za 2014. godinu. Poslanici će glasati i o predlogu zakona o privremenom uređivanju osnovica za obračun i isplatu plata, odnosno zarada i drugih stalnih primanja kod korisnika javnih sredstava, zatim predlogu zakona o privremenom uređivanju načina isplate penzija, kao i o predlogu izmena zakona o centralnom registru obaveznog socijalnog osiguranja. Predlog rebalansa budžeta podržat će prema najavama poslanici SNS-a, Saveza vojvođanskih Mađara, SPO-a, Nove Srbije, Jedinstvene Srbije, Socijaldemokratske partije Srbije, PUPS-a i SPS-a. Opozicija je oštro kritikovala predloženi rebalans i najavila da neće glasati za njega, a među njima su Demokratska stranka, Nova stranka i Socijaldemokratska stranka. Ministar finansija Dušan Vujović izjavio je da će na meti smanjenja subvencija naredne godine biti ne samo Srbija gas, već i železnice, Elektroprivreda Srbije, kao i subvencija za poljoprivredu koje odlače pare i resurse bez efekta. U narednoj godini će gro izmena biti upravo u domenu smanjivanja subvencija koje ne daju rezultat i bacanje su para, izjavio je ministar u Skupštini prilikom rasprave o rebalansu budžeta. On je ukazao da je u proteklih 5 godina javni dug povećan za trećinu zato što država nije uspela da kontroliše tokove garancija i ostale posljedice lošeg, neefikasnog poslovanja javnih preduzeća. Vujović je izjavio i da će vlada Srbije i sa Međunarodnim monetarnim fondom razgovarati o uvođenju reda u javna preduzeća i da će to biti novina u razgovorima sa tom međunarodnom institucijom koji kreću početkom novembra.
Narodna banka Srbije negirala je tvrdnje opozicionih poslanika u parlamentu da je prvi put u 2013. godini zabeležila gubitak, poručujući da je finansijski rezultat te institucije u prošloj godini posledica kursnih i cenovnih razlika. To je rezultat odnosa euro-dolar, pada prinosa sigurne hartije od vrednosti na svetskom tržištu i pada cene zlata, navodi se u saopštenju Centralne banke. Treba, dodaje se, imati u vidu da ovi gubici nisu efektivno realizovani i da je, recimo, zlato količinski ostalo u Narodnoj banci Srbije, a njegova cena se menja. Predsednik Socijaldemokratske stranke Boris Tadić ocenio je na prvoj izbornoj skupštini partije koju predvodi da vlada Srbije vodi pogrešnu ekonomsku politiku koja pravi još veći jaz između najsiromašnijih i najbogatijih, ističući da se novo formirana stranka na čijem je čelu zalaže za ofanzivne ekonomske mere, a ne samo mere štednje. Duboko sam uveren da je vlada od 2008. do 2012. godine pravila greške, ali da je bilo mnogo više boljih rešenja nego grešaka, rekao je Tadić i istakao da svi članovi SDS-a stoje pred javnošću sa svim što je činjeno u prošlosti i onim što treba da bude učinjeno danas. On je istakao da se SDS zalaže za socijalno odgovorno društvo, davanje onima koji su najugroženiji, koji ne mogu bez pomoći države, za očuvanje prava na rad, a ne samo prava na radno mesto. Član Socijalističke partije Srbije i nekadašnji ministar unutrašnjih poslova Srbije Radmilo Bogdanović preminuo je u Beogradu. Bogdanović, inače nekada visoki funkcioner SPS-a, bio je svojevremeno sekretar Republičke uprave za unutrašnje poslove, načelnik uprave za strance, predsjednik odbora za saradnju sa Srbima van Srbije, odbora za narodnu odbranu i bezbednost, poslanik u Republičkom i Saveznom parlamentu. Predsedavao je u upravnim odborima Jugoeksporta i Fonda Kapetan Dragan, bio član uprave Crvene zvezde, a biran je i za člana Saveta Univerziteta u Kragujevcu. Prvi deo pomoći u beloj tehnici za stanovništvo ugroženo u nedavnim poplavama koju su prikupili članovi Srpske napredne stranke stigla je danas u Grabovicu u opštini Kladovo. Narednih dana trebalo bi da stignu pomoć u beloj tehnici raspoređena u još dva dela, što će ukupno činiti 697 komada tehnike. Potpredsednik naprednjaka Bratislav Gašić uručio je žiteljima Grabovice prve veš mašine i poručio da se time ispunjava obećanje koje je predsednik naprednjaka i premijer Srbije Aleksandar Vučić dao prilikom posete toj opštini. Prilikom zadnje posete premijera Srbije Aleksandra Vučića i predsednika Srpske napredne stranke ovim krajevima koji su bili jako pogođeni katastrofom i poplavama, obećano je da ćemo da skupimo sredstva u samoj Srpskoj naprednoj stranci. Vi znate da je nama bilo 6 godina postojanja stranke pre 3 dana, sutra nam je slava i onda smo, naravno, premijer ispred svih najviše dao novca, svi ostali narodni poslanici, svi članovi predsjedništva skupili smo od naših plata i kupit ćemo preko 600 komada bele tehnike, sve onako kako je to komisija opštinska napravila po nekom redosledu, onako kako su i građani to imali štetu. Poljoprivredni proizvođači trebalo bi nakratko da prekinu berbu kukuruza i u optimalnom agrotehničkom roku poseju pšenicu, izjavio je profesor Poljoprivrednog fakulteta u Novom Sadu Jovan Crnobarac. Podsećajući na to da optimalni setveni tok ističe krajem oktobra, on je naglasio da kašnjenje u setvi hlebnog žita ima negativnije posljedice nego produžena berba kukuruza. Zbog nepovoljnih vremenskih prilika, odnosno čestih padavina u ovom mesecu, ratari su prinuđeni da odlažu berbu najrasprostranjenije domaće žita, a time i setvu pšenice na onim njivama na kojima je skinut kukuruz. Crnobarac preporučuje da oni proizvođači koji su planirali da seju pšenicu na određenim površinama koje su im sad pod kukuruzom, čim to vremenski uslovi dozvole, prekinu berbu, pripreme oranice i poseju pšenicu, a potom dovrše berbu kukuruza. U Srbiji sutra jutro hladno, ponegde ima maglovito, tokom dana pretežno sunčano, ponegde uz umerenu oblačnost, duvaće slab do umeren, istočni i jugoistočni vetar, minimalna temperatura od 0 na jugu do 6 stepeni na severu, maksimalna dnevna od 8 do 12 stepeni. U Beogradu sutra pretežno sunčano, povremeno uz umerenu oblačnost, minimalna temperatura biće 3, maksimalna dnevna 11 stepeni. Pratite nas i na sajtu bktvnews.com.